U nastavku pričamo o kulturi, o umetnosti, o čitanju, o knjigama i a, povezivanju manjih opština sa a, centralnom, kakva je Niš, dakle Niš i Aleksinac, kakva je tu veza i a, š, kakve veze sada ima predstavljajući Svetoslavski sajam knjiga sa svim tim. A, dosta tema o kojima ćemo pričati u nastavku a, i o tome, naravno, kako se odvija a, kultura i umetnost u manjim mestima u Srbiji. Moja gošća je Maja Radoman Cvetićanin, direktorka Centra za kulturu i umetnost iz Aleksnica. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, hvala na pozivu. I Violeta Jović, spisateljica, inače danas pa u višestrukoj ulozi u emisiji, između ostalog i kao ambasadorka Čitalića. O čemu se tačno radi, sve ćemo to saznati u nastavku. Ali hajde, nekako prvo da ispuštujemo našu gošću koja je došla iz Aleksinca. Dakle, Maja, vi dolazite ispred Centra za kulturu i umetnost Aleksinca. Šta sve vi radite i uspevate li nekako da organizujete ovaj, kulturni život stanovnika Aleksinca? Ja sam s posebnim zadovoljstvom danas vaš gost i pozdravljam sve one koje nas danas gledaju nišlije i šire od niša i svi su nekako, i naši gosti, kad god ima neki značajni kulturni događaj, uh, obično imamo rezervacije iz Niša čuvamo karte Nišlijama, tako da sve one koji dolaze u naš centar za kulturu ja pozdravljam. Uh, ja sam negde neko ko je odgovoran za kulturu u Aleksincu uh, zadnje tri godine i radujem se što sam na toj poziciji i mogu nešto da učinim za svoje sugrađane, pa mi smo puno programa, otprilike imamo 400 programa godišnje, Radili smo na tome da sve manifestacije koje su zadnjih deseta godina zamrle, vratimo ponovo u život, pa smo tako obnovili autobusom u pozorišti jednu lepu, jedan lep sad se to zove projekat, a ja mislim da je to lepa akcija. Ideja je da se deci iz svih seoskih škola dovedu u pozorište, odnosno da imaju mogućnost da vide prave pozorišne predstave, ne ono što su neki putujući, putujuće pozorište kojim dolaze u škole a onda smo pokrenuli još mnogo drugih akcija, radionice za decu, obnovili smo Alef, to je Aleksinjački letnji festival koji svake godine počinje 15. juna i završava se negde sa manifestacijom na Moravi Vodenica Stara. To je jedna od najstarijih manifestacija u Srbiji, 55 godina je obeležila prošle godine. Negujemo tradicionalno pevanje na različitim radionicama koje smo pokrenuli ove godine. Imamo manifestaciju kulturno stvaralaštvo na selu, 15 godina već se neguje sa željom da sačuvamo tradiciju našeg kraja, običaje, mnogo toga. Vo, vodimo računa o pozorišnom životu našeg grada, poznati smo po festivalu prvo izvedenih predstavi, vi ste bili naš gost da, da. na ovom festivalu, ali pozorišni program cele godine traje. Imamo bogatu prolačnu sezonu, evo upravo će 11. biti ženski orkestar, verujemo da će biti velikog interesovanja za ovu predstavu. Muzički program već smo poznati po dobroj muzici. Grupe i gosti koji nam dolaze prepoznaju nas po vrok muzici. Aleksinac je grad kažu džezera, bioskopa i rudnika uglja. Rudnika još više nema, postoji samo legenda o njemu. Imamo džezere Nada Pavlović i rođena Aleksinčanka. Imamo izuzetnu publiku koja voli džez muziku. Rok se negoje, aleksinčki veliki festival koji smo pokrenuli pre tri godine i postoje sve veći i veći, uh, Al Rock krajem augusta, mnogo dobrih programa tokom godine. I da se ne hvalimo više, da kažemo još samo ono što je najznačajnije. Sve se ovo, kaže jedan moj kolega, ja znači, sam, znači, profesor srpskog, jedan kolega istoričar, kaže sve ovo bude i prođe, ali knjige ostaju. Tako da smo se mi uh -huh. potrudili, u, u 2019. izdali smo 15 knjiga, I vrlo sam srećna što je taj program izdavaštva, ne, neću da kažem za žive, nego žive i bio bogat. Imali smo mogućnosti dobru podršku lokalne samouprave da isteramo sve projekte do kraja i zadovoljni smo što možemo da se pohvalimo na Svetosavskom sajmu. Sad ćemo se vratiti na kome će Centar za kulturu biti zajedno na štandu sa, bit ćemo gosti štanda izdavačke kuće Svici. Violeta, ja koliko znam, je direktor. Nisam. Urednik. Makar one ko kaže da je to vredi ili ne vredi štampati u izdavačkoj kući Svici. Ali bit ćemo gosti mm. na njihovom štandu i pohvalit ćemo se mislim kapitalnim delom za, ne samo za Aleksinac, ne mm -hmm. samo za Niš, nego za Srbiju. Jer smo mi sa ogrankom Sanu iz Niša u 2018. godini izdali fototipsko izdanje stare serije Karadžića i bit ćemo ponosni da ga predstavimo na ovom sajmu. Da, ovo ovaj, je, evo, ajde, početak nekako krenuli smo ovaj, sa tim što se dešava uh, u Aleksincu i ono gde vas nišli mogu videti već od 28. do 6. Uh, od 28. februara do 6. marta. E, sad, mene interesuje kakva je to uh, veza bit ćete zajedno sa, sa prijateljima na, na štandu iz Zavačke kuće uh, Svici, ali negde saradnja između uh, Maje Radoman Cvetićanin kao profesorke srpskog i književnosti i uh, Violete Jović uh, koja negde se bavi pisanom pisanjem od, kako ste ono rekli u moje emisije, od kada znate za sebe, od prilike, pa i sada izdajete knjige, dakle nisu samo pesme u pitanju, već su tu i romani, zatim pišete na dijalektu, pričate o negovanju srpskog jezika i tako dalje. A opet ovde ste u ulozi ambasadora Čitalića. Ta neka priča i čitav taj projekat, akcija, ako tako možemo da, na, da nazovemo, krenula je, čini mi se, lokalno, a sada je već i kako globalna kada je reč o Srbiji. Pa Čitalići su počeli uh -huh. kao jedan mali školski program dok sam ja radila u osnovnoj školi Vojvoda Prijezda u Stalaću kao nastavnik srpskog, a moj sin imao sedam godina i pošao u prvi razred. I a, pošto smo svi mi generacije koje su znale za čitalačku značku, ona se nekako nije ugasila, nego živi u različitim opštinama u skladu sa mogućnostima. E onda sam ja odlučila da moj sin a, mora da čita i mora da zavoli knjigu, a neće zavoliti ako bude morao da pamti u kojoj, na kojoj strani je haljena sa tufnama ili koje boj ili kako junak se ponaša, znači da pamti neke detalje iz knjiga i to nije ono što je obrazovanje danas. Malo pre smo slušali ministra i tendencije i sve ono što radi prosveta. Suština je da smo mi od uvek imali, Aleksinac je grad učitelja, mi smo imali izuzetnu pedagošku akademiju i lično smatram, od kad više nema pedagoških akademija, znači profesionalnih učiteljskih mm -hmm. škola, mi praktično i nemamo neku pravu prosvetu, nego se nešto igramo škole. A pošto među prosvetarima ima mnogo ljudi koji žele da deca čitaju, da kritički misle i da budu neke jedinke koje će posle moći da odluče i da stvaraju i da budu kreativni, to mogu da postignu samo razvijajući maštu. Mašta se najbolje razvija čitanjem. I onda sam ja od jednog malog školskog projekta koji je prvi slogan imao Udri brig uzmi knjigu, to je bila poruka sajma 2010. Beogradskog sajma knjiga mi smo, praktično sam u narednim godinama, negde 2011. Uh, okupila sve škole u kojima sam radila. Ja sam bila jedan putujući nastavnik koji je putao 50 km u jednu pravcu do svog posla. Stalać, Ražanj, Čičevac, Aleksinac. Pridružila su se neke kolegnici iz Knjaževca uh, koje sam poznavala mm -hmm. sa društvenih mreža i onda smo mi tako napravili čitaliće, otprilike pre mislim da ove godine slavimo devet godina, sad smo treći razred, drugi razred, treći. I a, na prvoj smotri koja je bila u Aleksincu okupila sam, ja sam rekla da ovu smotru pravimo tad kad smo se skupili u Aleksincu uz ogromnu podršku, moram da kažem. I vrlo je bitno istaći sve biblioteke koje podržavaju čitanje, jer bi, biti bibliotekar, inače ja sam bila i bibliotekar u školi u Stalaću i mislila sam da mi se a, s, plafon srušio slu, na glavu kad su mi rekli da iz nastave moram da pređem u biblioteku jer moj san je da budem pred djecom i da zajedno učimo. A kad sam ušla u biblioteku, ja sam tek tada otkrila šta je u stvari kulturno čvorište jedne škole, to je biblioteka mm -hmm. i da bibliotekar može mnogo toga. I shvatila da bibliotekar nije ona teta što samo sedi iza stakle mm -hmm. i menja nam knjige, nego mnogo, mnogo više od toga. I mi smo se uz veliku podršku biblioteke Vukarvić iz Aleksinca pokrenuli ovaj program koji je pet godina poslednjih u kalendaru Ministarstva prosvete, Poslednje tri godine dobija podršku Ministarstva kulture. Pridružuju nam se škole, otprilike stotinak škola učestvuje u Srbiji. Učestvuje Republika Srpska, Pedagoški republički zavod Republike Srpske organizuje zvanično ovaj program i to je tamo njihova manifestacija uh -huh. koja je revijalnog karaktera, ali svake godine su nam gosti. Ovde učestvuje Makedonija i učestvuje Srpska diaspora u jednoj kategoriji posebno pravljenoj za decu iz dijaspore, koja se zove Slovca. I uh, mogu da vam kažem da su utisci jako lepi. Uh, Prosjetni radnici kažu da je ovo izuzetna mogućnost da deca ponovo čitaju zato što su nam programi školski toliko pretrpani da deca nemaju vremena. E, sada se vratim na to kako smo Violeta i ja počela se družimo. Ja sam i autor jednog bloga koji se zove Srpski lako, pa me po njemu prepoznaju srbisti, kažu studenti uh, sr sr srbistike s kojima sam se nedavno srela, kažu super nam je bio blog dok smo bili srednjoškolci, mogli smo sve tu da pohvatamo. Mm -hmm. Violeta je bila gost na prvoj smotri u Aleksincu kada smo dodeljivali nagrade i logično je da pesnici dodeljuju nagrade deci. I Violeta i Vlasta su bili izbor biblioteke Vukarđić iz Aleksinca, uh -huh. oni su bili naši gosti. I pošto smo tu nekako, valjda se pozitivni, kreativni ljudi prepoznaju odmah, mi smo se tu negde prepoznali, tako da su Vlasti i Violeta naši ambasadori ambasadori zemlje Čitalića. Zemlja Čitalić ima svoje ambasadore, ima svoje ministarstvo pravde, ima ministra, uh, kako se zove, kod nas nema onih bez portfelja, svi imaju neka zaduženja, ali sve to ja ne mogu da pripričam, jer kaže, ima na našem sajtu, možete da vidite, onaj ko nije ušao u zemlju Čitalića, ko nije šetao ulicom Čitalića i nije probao kolače sa štanda Čitalića, iz zemlje Čitalića nema pojma šta su Čitalići i ko se nije grlio s ambasadorima Čitalića. Tako da vas ja pozivam 15. i 16. maja u Aleksinac da vidite završnu smotru i da osjetite taj duh dece koja čitaju, koja su pozitivna, kreativna, učitelje i nastavnike koji nemaju granice u svojoj mašti i prosto jedan čarobni dan za Biće za Aleksinčana i sve koji nam dođu u gost. Violeta, dakle, vi ste ambasadorka Čitalića. Hajde, evo, čuli smo od Maje ovako detaljno šta i kako je bilo. Kakvi su vaši utisi o svemu Pa nije bilo baš tako. Maja nešto ne Aha. zna, ja to evo sad ću da kažem javno. Ovaj, ja sam Maju upoznala još pre toga, kad je Maja izložila prvi put projekat Čitalića na jednoj smotri bibliotekara i ovaj, to se sve događalo u gimnaziji Svetu za Marković kod nas. Ja sam bila član žirija i dodelila Maji prvo mesto za taj projekat zato što je to zaista fenomenalna stvar i uh, to je jednostavno bio taj prvi susret koji mi nismo, nismo ni stigle da, da ozvaničimo, ali e, me je kupila neposrednošću, e, iskrenošću, baratanjem sa dovoljno činjenici i argumentata da čoveka ubedi da, da poveruje da je to zaista pravo. Evo sve ove godine mi radimo zajedno i e, ako nekog me verujem zaista kada je u pitanju i knjiga i čitanje i odnos prema deci i radu prosveti, ovaj, e, kada je u pitanju nastava dakle, srpskog jezika i književnosti i ono što ja nastojim da kroz svoj književni rad radim i dam deci, to je Maja i nadajmo se da će ovaj to biti nešto što vreme neće meriti, nego da ćemo staviti neke druge tragove u svemu ovome. Zašto su važni ovakvi projekti? Važni su zato što svi tvrde da deca ne čitaju. Deca neće sama čitati. Decu niko nikada ne može da krivi. Ni za što dete neće samo da se seti bilo što da radi. I zavud mi detetu popujemo i pričamo mu neke stvari. Ako dete ne vidi šta mi radimo i da je to ispravan model ponašanja, dete to neće činiti. Dakle, mi prvi treba da dovoljno knjiga pročitamo, da preporučimo dobre knjige, da na zanimljiv način predstavimo knjigu, da živimo tu knjigu na neki način, da bi nam deca verovala i da bi deca uzela knjigu da, da čitaju. E, nije tu samo čitanje, mislim da su čitanje Trlić je jedan dobar motor za uh, pokretanje tih klikera koje dece imaju u glavi. Uh, oni su u stvari uh, dete koje čita će postati čovek koji misli. Ovdje se radi o pokretanju uh, misli dece i pokretanju njihove mašte koja nema granice i inicijative koja stvara neka nova dela. Ne radi se samo znači, o čitanju i reprodukovanju pročitanog, no o čitanju i uh, začetku stvaranja iz onog što je pročitano ne iz jedne, no iz mnoštva knjiga. Mi imamo fantastične čitaliće kreativce koji, uh, koji mogu da nas propitaju vrlo lako. Mi smo na Zlatiboru letos imali, imali Ingu Lađarac koja je fantastična, koja nam je tako lepo održala čas iz izpoznavanja naše literature da smo ostali zatečeni. Deca su sjajna, ali mi moramo da učinimo nešto. Uh, treba da damo najbolji deo sebe, naravno, u akciji da decu podstakne na misalne procese. Uh -huh. Imali smo mi iz Niša jednog dečaka koji je ove godine upisao prvu godinu srednje škole. Prošle godine je bio učenik osmog razreda osnovne škole Ivo Andrić. Bio je džak generacije. Između ostalog, zato što je tri godine učestvovao na smotri Čitalića i njegovi dnevnici bili su čudesni. Kad sam, pošto mi organizujemo Centar za kulturu, je inače organizator uh -huh festivala Gordana Brajovića u čast, knjiženi susret i Gordana Brajović. I onda je došao Uroš uh, Petrović, nam je bio gost, a u isto vreme su se i dnevnici ocenjivali, bili su nekako to finalni dnevnici kod mene u kancelariji. I ja kažem Uroš, Urošu moraš da si ovaj dnevnik. A on kad je počeo da lista i sad on vidi to su njegove knjige, predstavljanje, deca imaju mogućnost, različite su kategorije, ovo je samo jedna, da, da. On, to su deca koja čitaju i zapisuju pravi dnevnik. A onda je Uroš došao do jedne strane i kaže, pogledaj, molim te, ovo je bilo u emisiji, a on je screenshotovao s YouTube-a snimak taj, uh -huh. gde je Uroš govorio i on je to stavio u svoj dnevnik. Pa se tu otvario neka vratanca čarovna. Znači, deca izmaštaju svoj svet od pročitanih knjiga i to je pro, prosto neverovatno šta su sve sposobni da urade. Ali eto, ja sam ponosna na ovog dečaka. Uh -huh. Njegovi roditelji su bila velika podrška uh, toko svih ovih godina. Oni nam uvijek budu dragi gosti kad god dođu, čak i sad kao srednjoškolci. Mi smo usmereni, <coughs> čitalići su usmereni na decu osnovno školskog uzrasta. Imamo i vrtićance, predškolce. Uh, dali smo mogućnost da kroz projektne aktivnosti, jer srednje škole imaju projektnu nastavu, Uključe se i srednjoškolci, a moram da kažem da učestvuju i filozofski fakulteti iz Niša. E, po, pro, na, znači studenti iz trbistike, metodike, profesor Kasnežana Božić je sa nama zadnjih uh -huh. 5-6 godina, prati na sve vreme. Pratila je ranije moj blog Srpski lako, tako da imamo veliku podršku i profesora s fakulteta i negde smo zaokružili taj ceo proces. Tako da neće biti njuz neta da čitalići ne prepoznaju lažne vesti. Mi znamo šta je njuz neta, šta je prava vest, jer smo naučili da čitamo i da prepoznajemo pravu poruku onih vesti. I mislim da je ideja čitalića da formiramo uh, dete koje će moći da se snađe, da prost, prosto nastave više ni ono što je nekad bilo. Ne morate da sednete i da nabubate lekciju iz biologije. Sve to može da se nađe na internetu ali treba da znamo kako da dođemo do pravih informacija i da imamo jednu odraslu jedinku koja će znati da se snađe u vremenu savremenih tehnologija. Kad smo mi išli u školu, nije bilo Facebooka, sad su neke druge tendencije, ko zna šta će biti za deset godina. Znači, ajde da napravimo samostalne, kreativne, stvaralačke osobe koje će moći da se probijaju kroz život. Kada govorimo sada o danu maternjeg jezika, Uh, koliko ova akcija Violeta uh, negde i, i sve ovo što vi radite, hajde, nisu tu samo čitalići, tu je toliko toga, tu je i Medijana Fest, uh, tu su vaše, uh, vaši nastupi na različitim uh, takmičenjima, uh, kao žiri, podrška, naravno, nekim mladim nadama, pa su tu i vaše knjige i tako dalje. Šta uh, možemo da kažemo, da li je uh, to težak posao jeste, ali na kraju kakvi su rezultati? Šta se vama čini? Pa rezultat bude uvek da vas zaboli glava i kažete, bože, deca su sve razumela, ali odrasli nisu ništa. I to je uglavnom tako. Ovaj, I sva nastojanja da doprete do deca i da im date ono što je dobro, se uglavnom završe na tome da odrasli kažu ovo sada ne može i o tome nemojmo dalje, tako da o nekim stvarima nećemo dalje, ali o knjigama i o borbi, naravno, pisi su uvek ti koji se bore za nešto. Da li su to neke nove ideje, neke revolucionarne ideje ili ideje koje ima i za cilj da sačuvaju ono bogatstvo kulturne riznice uh -huh. našeg jezika. Ja nastojim da radim i jedno i drugo, da bude mi dovoljno savremena i deci prijemčiva. Evo, juče stiglo vezde devojčica u jednom selu u Vojvodini. Ove, poslali su mi ih mnogo. Pobedilo na, na ovaj opštinski smatraž recitatora mojim pesmom Dva beskućnika. Ima nas živimo, u knjigama i u tome što dece rade. A što se tiče maternjeg jezika, maternji jezik je nekima onaj koji zove zovemo književnim standardom. Meni nije, meni je materni jezik prizinsko-timočki, svrljiško-zaplinski, ja sam jako ponosna na to. Ja sam književni standard učila kao što se uči strani jezik da bih mogla da se sporazumevam na poslu i sa ljudima koji naravno ne govore dijelektom, ali imam ne samo dug, nije meni to niko dao u amanet, ja sam to sama sebi uzela u zadatak, da sačuvam tu lepotu jezika, a zaista je lep jezik i bogat jezik i sve one neke lepe stvari Čini se kao da tako čuvamo svoje korene, da tako čuvamo svoje detinjstvo, sećenje na neke drage ljude i tako dalje. Tako da, eto, o danu maternjeg jezika se uvek setimo tih stvari. Ove godine smo bili na jednom divnom predavanju, ja ne znam da li ste govorili o tome u medijima, ali mislim da je možda i premalo uh, propraćeno u odnosu na to koliko je bilo značajno na filozofskom fakultetu. Uh, su svi departmani uh -huh. koji, koji izučavaju jezike zajedno načinili jedno, jedno lepo veče jednu tribinu uh, na kojoj se govorilo o dijelektima u srpskom, uh, u grčkom, uh, u latinskom, uh, uh, engleskom, uh, francuskom, nemačkom i ruskom jeziku. Bilo je zaista divno čuti od kompetentnih predavača i ljudi koji, koji se bave naukom uh, informacije koje nismo znali, a koje su potpunile naše uverenje da ono što činimo jeste prava stvar i da smo na pravom putu, da u svim drugim velikim jezicima i naš jezik nije malo i divanje srpski jezik, što bi rekao Dobri Cerić, srpski jezik i poezija, <coughs> samo ptice pevaju lepše. E, mi tu pesmu Ptica kroz očuvanje dijalekata prenosimo na one male, sitne slavuje i, i ostale šumske ptice koje pevaju sobstvenim glasom i čuvamo tu lepotu, tako da, da su me, ta tribina me je u stvari učvrstila uverenju da nisam u krivu, da radim ispravnu mm -hmm. stvar i da ono što činim za, za sebe, pre svega za svoju književnost i za jezik koji nema nikoga osim nas. Ovaj, nije mala stvar i ja sam eto vrlo ponosna na sebe zbog toga. Uh, s tim ponosom, evo tu je ispred mene da. i knjiga, najnovija knjiga od 367 kratkih priča, Dume za svaki dan. Uh, ja vodim svoju, svoju borbu za očuvanje maternjeg jezika uh -huh. svakodnevno na svojoj Facebook stranici. Tu mi pomaže i Maja sa blogom Srpski lako uh, i svi drugi koji se bave, bave ovaj, ovaj, očuvanjem jezika, tako da mislim da je sada već jedno lepo vreme došlo za te neke moje nekada pionirske pokušaje da, da ovaj, sačuvam uh, dijalekt, odnosno svoj maternji jezik i ja imam radost da na predstojećem uh -huh. Svetostavskom sajmu knjiga u nedelju 1. marta u 19. sati predstavim tu knjigu, pa eto pozivam vaše gledalci i vas da nam se pridružite i da dođete da čujete kako zvuče neke aktualne stvari na nekom neaktuelnom govoru. Ovde A umišljamo... kako zvuče? Ajde da čujemo nešto. Pa zvuče divno, pa možemo da čujemo, naravno, bilo šta. Nešto kratko, na primjer. Naravno, kratko. ja nešto da dodam dok Violeta pronađe priču Dumu za, za ovu priliku. Ja ću samo da kažem da je značaj dana maternjeg jezika nemerljiv za srpsku kulturu. Možemo da, kaž, ovih dana stalno u, u novinama možemo da mm. pročitamo koliko stranih reči imamo, koliko uticaja. Mi smo prestali da, da govorimo srpskim jezikom. Mi smo, ne znam zašto, drugi narodi neguju svoj jezik, ne dozvoljavaju upliv tuđica. Mi smo toliko bogati stranim rečima da i nekad je moj profesor Nedeljko Bogdanović je govorio, ja on ga prilikom pozdravljam, Kaže on, kad pitaš seljaka, više ni seljaci nisu ono što su bili. Kad pitaš seljaka kako je rodilo, on kaže super. Tako da, to, to je, je najbolja dokaz koliko je značajno, ako, mislim, možemo mi da budemo jednaki, da budemo u različitim unijama, na različitim mestima, ali svi drže do svoje tradicije. Ako ne čuvamo jezik, mi nemamo tradiciju, zato što je jezik najbolji čuvar, svakog nacionalnog identiteta i kulturna vertikala jednog naroda, a dijalekti su u stvari čuvari jezika. Ako možemo da poredimo, mogu oni stari da se sete kako govore ljudi tamo negde oko Zadra, Šibenika, no. Zagreba, pa pomislite kako govori Svrdižanin. Čini mi se da ćete u akcentu pomerenom, odnosno neakcentovanju, da nađete mnogo više sličnosti. Znači, dijalekti su ti koji pokazuju dokle su granice jednog jezika, a ne administrativne razgraničenja i želja da se jedan jezik koji se zove srpski jezik prekrsti u neki bosanski, hrvatski, makedonski, crnogorski, pardon, makedonski je stari, stari srpski, pa sad da ne uredim sve u ovoj emisiji, ali moramo da se brinemo o svom jeziku. Samo tako možemo da ostanemo svoji. Onako, potpadamo po tuđe uticaje i više nismo Srbi. Da čujemo. Volim našoga čoveka. Volim našoga čoveka. Zato što mu duša meka kako taze lebac crpnjar. Može ga mesiš, da ga gnjaviš, da ga stiskaš sa ruke, sa snoge, da ga gaziš, da ga razvukuješ, udaraš odzem. On će poćuti, pa će naraste toliko da napuni načve. Da ima i zaoračko, i kosačko, i ovčarsko, i djačko, i radničko, i ratničko, i koje još te treba cedilce. Da ima za kuće, mače, pile i svaku gladnu živinu. Volim ga, što i kad je glad i kad je jad, on se u mene smeje, ama baš kako lebac kad se raspukne na jak oganj pod vršnik, pa zamiriše duša kako da će cel sve da narani. Više o svemu tome, o dumama, a naravno na promociji koja će biti, rekli ste, 1. 1. marta, o 19. Tako, sati. Tako je, oficirski dom, svetosanski uh -huh. sajem knjiga. Šta je planirano, neki poseben? Ko će sve biti prisutan, ko će pa, mi se smisli, čitati? se neće niko biti prisutan A, zato što <laughs> <Dobro>. <laughs> uh, bit, će urednik, bit će urednik, odnosno vlasnik ovaj, Izdavač. iz kuće Svici, Miroslav Miša Jović i moja malenko Svileta Jović. I bit će ljudi koji su pročitali knjigu Aha. i koji žele da govore Aha. o njoj, onako iz publike. Razgovarat ćemo o tome šta smo uradili ovom knjigom i pripremili smo jedno iznenađenje. Aha. Naš poznati glumac Branimir Brstina je sa Radio Beogradom načinio ovaj, snimak 11 prije priča u emisiji Folder Srbija. Dobro jutro, dajcu. I to se emitovalo ovaj, na Radio Beogradu. Pa ćemo imati jedno fino uključenje. I Vlasta Cenić mm -hmm. i ja smo kao čuvari jezika i, i ambasadori Čitalića dakle, snimili, snimili ovaj, jednu zanimljivu priču, odnosno nekoliko duma gde svako od nas kazuje, mm -hmm. odnosno čita, da se vidi koliko je u stvari taj jezik muzika, tako da će to biti, uh -huh. ništa ekstravagantno i ništa spektakularno, a jedna topla priča o tome koliko je važno da čuvamo jezik i koliko se lepo razumemo, bez obzira da li je nama taj sveljiško-zapninski materni jezik ili smo ga čuli i pročitali u knjigama. On je u stvari... Dobro, to je dijelekt koji mi ovdje, i mi ovdje pričamo. Pa on se čuje na našim ulicama, čuje to. se u ovom milionom obliku. Niš je uh -huh. raskrsnica puteva, niški jezik ne postoji kad pogledate dijelekatsku mapu i uh -huh. sve tvrdnje o tome da postoji niški jezik, ovaj da pred saznanjem kako izgleda mapa dijelekata u Srbiji. Ali je Niš uvek bio uh, centar koji je jako važan i koji je, uh -huh. koji je ovaj, uh, sekao puteve svih velikih na sve uh -huh. strane, tako da su svi donosili svoje govore. Ovdje ćete čuti znači, i piroćanca i leskovčanina i sveljižanina i, i sve druge ljude koji prolaze i dolaze. Naravno, ono što moram da kažem i što sa posebnim zadovoljstvom uvek govorim, uh, izdavanje ove knjige Dobre. je podržao naš grad, Ona je kao projekat u kulturi grada Niša finansira, finansirana iz sredstava Savjeta za kulturu grada Niša. Zahvaljujem uvek i vrlo sam ponosna na to što mogu za sebe da kažem da ono što radim i što čuvam, ne čuvam sama, čuvam ga zajedno sa onima koji imaju posao da se brinu o tome i, i nadam se da će nam se neko iz, iz grada, iz Savjeta za kulturu pridružiti i se sa nama radost objavljivanja ove knjige. Ona je svoju prvu promociju imala Ovaj je na Frankfurtskom sajmu da. Da. knjiga ovaj, u Frankfurtu na Majni, predstavljena je na nacionalnom štandu Republike Srbije, ovaj, u organizaciji Generalnog konzulata Republike Srbije i gospodina konzula Branka Radovanovića i udruženja pisaca sedmice iz Frankfurta na Majni. E, tako da je to jednu lepu, veliku promociju imala najpre, a evo, ovo je prva zvanična, da tako kažem, mm -hmm. u našem gradu i ja se iskreno nadam, no, da za sada živi jedan jako lep život, lepo je prihvaćena, čita se Vrlo lepo kako na, na katedri za, za srpski jezik i za oblasti dijalektologije, tako i na svim fakultetima koji izučavaju srpski jezik u srednjim školama, u osnovnim školama koristi se ovaj, u, u nastavi i obrađuju je nastavnici sa svojim djacima. Tako da je ona mimo mene započela ne, jedan svoj, svoj lev život, što je u konačnom cilj da svaka knjiga uspe da se izbori za svoje parče neba. I, da, da, da. i ja se iskreno nadam da se jedno druge nećemo pustiti. Dakle, samo da da na kraju zaključimo. Centar za kulturu i umetnost Aleksinac i izdavačka kuća Svici dakle bit će na istom štandu na Svetosavskom sajmu koji nas očekuje od 28. februara do 6. marta. Da, bit ćete tamo, je li tako, Maja? Sve, da, dužit ćemo se, naravno. Bićemo na ovoj promociji Duma zajedno. Predstavit ćemo i izdanja Centra za kulturu kad bude prilike za to. Ja ću samo iskoristiti priliku da kažem, pošto je puno niških škola, učesnik festivala Knježevni susreti Gordana Brajović, da žiri vredno radi, da je stiglo mnogo radova, mnogo knjiga. Mi dodeljujemo nagradu Gordana Brajović za knjigu koja je u prethodnoj između dva festivala značajno uticala na stvaralaštvu za decu i mlade. Uh, žiri, uh, kao i prethodnih godina, ima dva stavna člana, to su Zorana Opačić i Vladimir Andrić. Svi radovi su stigli, pa možemo sad da kažemo. A treći član je uvijek laureat prethodne godine. Ove, ove godine to je Radeta Nasijević. Njih troje će, nadam se uskoro, tu negde do polovine marta, uh, kazati ko su ti pobednici, ko su nosioci priznanja i uh, očekujemo da će svi naši uh, stari prijatelji Za Gordana se čak i ne raspisuje konkursa, znaju kada treba da šalju radove. Verujem da ćemo se svi radovati polovinom aprila, 8., 9. i 10. 23. književni susret i Gordana Brajović. Pozivamo sve nišlije da nam budu gosti, da se družimo s decom i pesnicima i slavimo knjigu i lepu reč. Dakle, Maja Radoman Cvetićanin, direktorka Centra za kulturu i umetnost Aleksinac i Violeta Jović, naša panišlika, ambasadorka Čitalića i pisateljica. Dakle, budite sa njima na Svetosavskom sajmu knjiga koji nas uskoro očekuje.